Rukovodstvo Nezavisnog sindikata policije nastavilo je praksu iz prethodne godine, kada je obišlo svaki koordinacioni centar rešavajući probleme članova u neposrednoj komunikaciji. Takav način rada se pokazao izuzetno delotvoran, što potvrđuje neprestan pristup novih kolega našem sindikatu. Svakodnevno putovanje i stotine hiljada pređenih kilometara u godini nisu ni malo laki, ali su zato rezultati i te kako vidljivi i današnji rođendan naše organizacije dočekujemo sa velikim ponosom i zadovoljstvom postignutim napretkom u poslednjih godinu dana. U narednim minutima predstavit ćemo vam najznačajnije događaje koji su obeležili rad sindikata u ovom periodu, a najpre ćemo početi sa aktivnostima na lokalnom nivou. Aktivnosti takvog tipa su zanimljive i ostaju u sećanju, uglavnom ljudima koji su direktni akteri tih događaja. Ipak, kada se sumiraju sve akcije koordinacionih centara, onda su krajnji podaci prilično impozantni i mogu da budu na ponos svakom našem članu. Koordinacioni centri i sindikalne grupe Nezavisnog sindikata policije od početka 2018. godine do danas uručili su značajne donacije policijskim upravama i time poboljšali uslove rada prvenstveno našim članovima, ali i ostalim kolegama zaposlenim u ministarstvu. Na prvom mestu najvredniji donacija su laptopovi i kompjuteri u kompletu sa monitorima i dodeljeno ih je 111 komada. Sledi 101 klima uređaj, 154 štampača i 68 televizora. Značajnije donacije ubrajamo i oko 60 komada štitova, pancira, šlemova i borbenih patika. Na spisku donacija se našlo više od 300 stolova, stolica, ormara i ostalog nameštaja, a za adaptaciju i renoviranje radnih prostorija MUP-a sindikat je uložio 930.000 dinara. Ukupna vrednost je viša od 17 miliona 500.000 dinara, odnosno oko 150.000 evra. Nezavisni sindikat policije je, osim doniranjem tehnike, i na druge načine pomogao članove, kolege, a neretko i ostale građane širom Srbije. U navedenom periodu učesnici smo brojnih humanitarnih akcija, što nas posebno čini ponosnim. Osim radno-pravnog statusa naših članova, koji je primarni zadatak sindikata, organizovali smo i druženja, putovanja, sportske igre, brigu o deci, ali i najstarijim članovima.
Jedan od najznačajnijih događaja koji je obeležio period od poslednjeg rođendana sindikata je svakako naše učešće u izradi novog posebnog kolektivnog ugovora. Početkom ove godine, na inicijativu našeg sindikata, poseban kolektivni ugovor je produžen za 6 meseci, čime se dobilo na vremenu da se dođe do rešenja u optimalnom roku i na najbolji način po zaposlene u MUP-u. Upravo od maja ove godine, naši funkcioneri, koji su deo Komisije Ministarstva za izradu PKU-a, počinju sa intenzivnim radom na ovom važnom dokumentu. U martu ove godine, Nezavisni sindikat policije zvanično postaje jedini reprezentativni sindikat u MUP-u. Takav status predstavlja posebnu čast, ali i povećanu odgovornost prema velikom broju kolega koje su nam ukazale poverenje. Iako nam zakon omogućava učešće po mnogim pitanjima vezanim za radno-pravni položaj zaposlenih, dobri odnosi sa poslodavcem koje smo imali i prethodne godine još više nam olakšavaju rad i borbu za prava članova. U prilog tome, pored ostalog, govori činjenica da je Nezavisni sindikat policije učesnik u mnogim odborima, a jedna od značajnih uloga je, osim u pomenutoj izradi posebnog kolektivnog ugovora, i rad u Odboru za solidarnu pomoć MUP-a, gde imamo stalnog predstavnika. Nezavisni sindikat policije je nastavio dobru saradnju i odnose i sa sindikatima u regionu. Razmena iskustava po pitanju prava zaposlenih, bezbednosti policajaca i sličnih tema su od obostrane koristi. A osim radnih sastanaka, naše rukovodstvo redovno gostuje na sportskim igrama i drugim manifestacijama kolegama u regionu. I naravno, sa posebnom pažnjom im uzvraćamo gostoprimstvo. Nedavno je počela podela vaučera od 50.000 dinara za kupovinu uniforme, civilnog odela za pripadnike UKP-a i kriminalističke policije pri policijskim ispostavama. Predstavnici našeg sindikata su još 2015. godine razgovarali sa ministrom Stefanovićem na ovu temu i sada sa posebnim zadovoljstvom možemo i ovu stavku smatrati završenu sa uspehom. Sindikat će se zalagati da u što skorijem periodu vaučere dobiju i ostale kolege koje rade u civilu. Na početku smo predstavili rad koordinacionih centara i ulogu koju su imali na lokalu, ali nikako ne treba zaboraviti ni nekoliko događaja iz prethodne godine u organizaciji centrale sindikata. Zabeleženi su ozbiljniji pomaci i novine koje do sada nismo imali prilike da vidimo, a prvi u nizu primera je organizovana poseta Krfu i Solunu povodom 100 godina jednog od najznačajnijih događaja u srpskoj istoriji – proboja Solunskog fronta. Već u decembru usledila je još jedna ozbiljna akcija kada je sindikat organizovao prijem za decu sa Kosova i Metohije i decu palih i ranjenih boraca MUP-a. U saradnji sa ministrom Stefanovićem i kolegama iz žandarmerije, deci je priređena izložba opreme ove jedinice i druženje sa njenim pripadnicima. Nakon toga, deca su posetila Muzej savremene umetnosti, a onda su sa oko 1500 druge dece, članova našeg sindikata, zajedno uživali u predstavi u areni. Centrala je ove godine organizovala pregled mamografom za sve koleginice zaposlene u ministarstvu, a prema poslednjim podacima više od 1300 njih je do sada pregledano. Imajući u vidu da će akcija trajati i u narednim mesecima, jasno je da se trud već isplatio. Sindikat se trudio da svojim članovima omogući i olakšice na polju obrazovanja.
Zahvaljujući ugledu koji smo stekli poslednjih godina, sve veći broj ustanova ovog tipa nam nudi saradnju i popuste za naše članove do čak 50%. Ovakvi uslovi su van svake konkurencije i imaju vrlo pozitivan odziv, posebno kod naših članova, jer je veliki broj ovih pogodnosti uslovljen potvrdom o članstvu u sindikatu. Iz godine u godinu lepe vesti nam stižu iz Humanitarnog fonda sindikata. Upravni odbor Humanitarnog fonda je od 1. jula 2018. do 1. jula 2019. godine obradio 60 zahteva za novčanu pomoć članovima sindikata i isplatio 638.000 namenjenih uglavnom za lečenje. Na kraju moramo pomenuti i sportske igre u organizaciji centrale, koje će ove godine takođe biti na višem nivou u odnosu na prethodne. Igre će se organizovati na Koponiku, hotelu sa 4 zvezdice i trajanju od čak 4 dana. Polovinu sume će donirati centrala, a očekuje se više od 1000 učesnika i gostiju, što premašuje sve dosadašnje događaje ovakvog tipa. Jedna od stavki koju čine jak sindikat je i broj članova. Na taj broj najviše utiču rezultati rada sindikata, ali postoje i okolnosti na koje sindikat nema uticaj, a konkretan primjer je vanredno penzionisanje više od 1000 zaposlenih u leto 2018. godine. Jasno je da se to odražava i na naše brojno stanje, tako da u julu, avgustu i septembru beležimo blagi pad. Ali već od oktobra broj članova ponovo raste, tako da nas na današnji dan ima 14.076. Kada smo slavili prošli rođendan, Nezavisni sindikat policije je imao 12.954 člana, a ubrzo nakon toga ostvarili smo dugogodišnji san da trećina zaposlenih u ministarstvu bude član našeg sindikata. Od tada nas je za preko 1000 više, i sada sa velikim optimizmom i samopouzdanjem možemo da se posvetimo sledećem cilju, a to je da svaki drugi zaposleni u MUP-u bude član Nezavisnog sindikata policije. Zahvaljujemo svim članovima na ukazanom poverenju, a prijateljima sindikata na dobroj saradnji u nadi da će u buduće biti još bolja.